أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر ربي تمم بالخير U ime Allaha milostivog, samilosnog, donosimo salavat i selam na poslanika, našeg miljenika Muhameda Mustafa sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, ehli bejt, plemenite ashabe, naše uzorite šehide i gazije, vakife i hizmećare poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem umeta. A zatim, draga braćo, cijenjene sestre i majke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hvala Allahu Dželešanhu što nas je počastio da pored brojnih opcija pored kojih smo prošli budemo od onih koji najbolji dan u sedmici, dan petka, iščekuju i dočekuju u najboljoj prostoriji, u najboljoj kući, a doista najbolja kuća je Allahova kuća. I koji to sve rade u pohvaljenom društvu, a to je doista društvo za koje uzvišeni Allah Dželešanhu kaže: Inna ladina amanu wa amilu salihati ulaike hum khairul barije. To isto oni koji vjeruju i koji pritom dobra djela čine, pa oni su najbolja skupina. I hvala Allahu Dželešanu što nas je počastio da smo u takvom dijelu za koje ulema kaže da inače islam nije skupina informacija koje čovjek treba da naštreba, da nauči, nego upravo boravak u ovakvim kružovcima, na ovakvim halkama, na mjestima gdje se zikrulačini, gdje se Allahu ime spominje, na mjestima gdje se salavati i salami predaju poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, gdje se slušaju njegovi savjeti, to vrijeme, ako insan bude počašćen da boravi u takvim kružovcima, na takvim halkama, na takvim sjelima, onda je to vrijeme koje on proveo u pokornosti Allahu Dželešanu. Pa Allahu Dželešanu zahvaljujemo što smo eto od ove naše prolaznosti uspjeli malo ukrasti za sebe, za našu vječnost. Nastavljamo se družiti sa hadisma koje je za nas i za čitav umet priredio Imam Buharija kroz svoju zbirku hadisa, pa na samom početku da proučimo dovu Fatihu pred njegovu dušu, ridan lillahi ta'ala. Došli smo do novog poglavlja, babu ma qile fi zalazil wal ayat. Kaže, šta je to rečeno o zemljotresima i pojavama? Hadis je 1036. Hadethana Ebu Jeman, kale ahberana Šuaib, kale ahberana Ebu Zinad, an Abdi Rahman A'raj, an Ebi Hurejrete, kale, kale Nebiju sallallahu alaihi wasallam. Pričao nam je Ebu Jeman, njega obavijestio Šuajb ovog Ebu Zinad, prenoseći od Abdurrahman A'rađa, a on to od Ebu Hurejre radijallahu ta'ala an, koji je rekao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike njima poručio: La taqumu sa'atu hatta yuqbidu al-ilm wa takthura az-zalazilu wa yataqabala az-zaman wa tadhhara al-fitan wa yaktharu al-haz harju wa huwa al-qatl al-qatl hatta yakthura fikum al-mal fa yafid. Ebu Hurajra nam prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, smak svijeta neće biti dok nauke ne nestane, potresi se ne umnože, vrijeme ne bude brzo prolazilo, pojave se svakovrsne smutnje i umnože se neredi i ubistva, a onda namnoži se i kapital, bogatstvo preko potrebe. Sadaka Rasulullah. Istinu je doista rekao uzvišeni, istinu je rekao Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U komentaru na ovaj hadis svakako opisuje se šta svaki od ovih pojedinačno predznaka sunnjeg, svaka svijeta predznaka sunnjeg dana znači, pa se tako, na primjer, ovdje za povlačenje nauke, to jest nestajanje nauke, navodi u komentarima
da se to zapravo odnosi na nauku o islamu, nauku znači istinsku o vjeri, a da se ne misli na dunjalučku nauku i da se da je zapravo ovaj predznak jedan od najvećih malih predznaka sudnjeg dana zato što je nauka, zato što je to zato što je znanje upravo ono što nas razlikuje od ostalih. I poznato nam je, često to spominjemo ovdje, da vjerovjesnici sallallahu alejhi ve sellem nisu iza sebe ostavili blago, dinare, dirheme, zlato, nego su oni ostavili znanje. I oni dalje nastavljaju da će to nestajanje znanja se dešavati tako što će umirati istinski učenjaci koje neće imati ko da naslijedi. Naslijedit će ih nesposobni koji nisu dorasli te pozicije. Zatim ovdje imamo dalje, kaže da će se umnožiti potresi. Poznato nam je da uzvišen Allah Dželešanu u Kur'anu Kerimu kad govori o tim prirodnim nepogodama kojima svjedočimo, evo, i u skorije vrijeme i generalno svakodnevnica je naša na neki način ispunjena takvim događajima, kaže uzvišeni Allah Dželešanu u prevodu značenja: mi šaljemo naše prirodne nepogode samo radi opomene i radi zastrašivanja. Ne bi li se insan probudio, ne bi li se insan digao i pobjegao iz svog stanja gafleta da vidi da je nemoćan, da vidi da je prolazan, da malo svede sa sobom račun. I bilježi se da je se to jedne prilike manji zemljotres desio za vrijeme čak Omera radijallahu ta'ala u Medini dok je bio. I kad se desio taj zemljotres, Omer radijallahu ta'ala je izašao među svoje drugove i rekao im je u Medini: o Medinjani, šta vi to radite? O moji drugovi, šta to radite? A ako se još jednom ponovi ovako nešto, ako se još jednom ponovi zemljotres, ja ću napustiti vaše mjesto. Jer je želio da ode iz društva koje čini grije. Zatim ovdje imamo dalje da se pojave svakovrsne smutnje i umnože se neredi i ubistva. Svjedočimo tome da ljudski život danas više nego ikad ne vrijedi, nema nikakvu vrijednost. Božji poslanik alejhiselam je to najavio u svojim hadisima, da će doći takvo vrijeme kad ubica neće znati zašto je ubio, niti kaže ubijen i zašto je ubijen. Zatim imamo da će se umnožiti bogatstvo. Kaže se da je to jednostavno da će se bereket dići iz njega, da će ljudi možda imati bogatstvo, ali jednostavno neće biti sretni, da će to biti jedno veliko iskušenje, jer koga bude trošio na ono što je Allah naredio, imat će nagradu za to. Koga bude trošio zbog svojih strasti, na haram, na mekru, odgovarat će za to. Imamo da će vrijeme se primaknuti, i to se misli na nestanak bereketa u vremenu, odnosno da će jednostavno trajanje vremena se smanjiti na način, kaže kako to ulema spominje u ovim komentarima hadisa, da će godina biti ko mjesec, mjesec ko sedmica, sedmica ko dan, a dan ko sat. Toliko će se to vrijeme približiti. Ovo je samo jedan od hadisa koji govori o predznacima sudnjeg dana. Poznato nam je da je jedan od najpoznatijih hadisa, od temelja, koji govori o temeljima vjere, je poznat kao Džibrilov hadis. Govori zapravo u sebi, u svom sadržaju, ima dva predznaka sudnjeg dana. Pa nam je poznato da je Omer radijallahu ta'ala prenio, vjerujem da svi znamo taj hadis, ali nije loše da ga se podsjetimo. Omer radijallahu ta'ala prenosi kad su bili s poslanikom alejhiselam da je došao u njihovo društvo čovjek u iznimno bijeloj odjeći, iznimno crne brade, bez tragova putovanja, što je bilo njima čudno. Kako je moguće da je putovao, ne znaju ga, znaju da je sa strane, nema tragova putovanja na sebi, i kaže, sjeo ispred Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i počeo mu postavljati pitanje. I onda znamo, pitao ga, šta je to islam? Pa Božji poslanik alejhi ve sellem nabroji islamske šarte. Kaže, sadakt, istinu se rekao. I sada sahabima nije jasno, postavlja pitanje i usput govori kako je istinu rekao poslanik alejhi ve sellem. Nije im se to ranije desilo. Pa postavlja pitanje, šta je to iman? Pa kaže, imanske šarte, poslanik alejhi ve sellem odgovori, sadakt. Šta je to ihsan? Kaže Božji poslanik alejhi selam, i to ono gdje često mi izostanemo, gdje nemamo ovu akciju, gdje ovo zaboravimo da razmišljamo, to je da robuješ Allaha kao da ga vidiš, jer ako ti Allaha ne vidiš, on tebe doista vidi. La tudriku lepsar, uahuva yudriku lepsar, la tudriku lepsar, uahuva yudriku lepsar. Pogled do njeg ne mogu doprijet, a on do pogleda dopire. I to je zapravo čista iskrenost, čisti ihlas, da Allahu dželešanu robujemo na način kao da smo svjesni da mi njega vidimo, odnosno, pošto mi njega ne možemo vidjeti na ovom svijetu, da smo svjesni da Allah Dželešanu nas vidi. Zatim pita taj stranac, taj čovjek, šta je to,
kad će smak svijeta? Kaže Božji poslanik, upitani ne zna ništa više od onog koji pita. I već ovdje vidimo, evo, znači nakon temelja naše vjere, nakon islama, imana, ihsana, dolazimo do sudnjeg dana, odnosno pita ga, pa dobro, koji su to predznaci sudnjeg dana? I poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, tad spominje dva, kaže da robinja rodi sebi gospodaricu. I kaže drugi, da goli, bosonogi, siromašni beduini se natječu u gradnji visokih građevina. I evo ova dva predznaka sudnjeg dana, ne treba puno ni govoriti. Poznati još jedan hadis u kojem Božji poslanik alejhi selam kaže, kad govori o predznacima sudnjeg dana, mada ovo generalno interesantna tema, sudnji dan, predznaci sudnjeg dana, teme koje su poprilično gledane na društvenim mrežama, nije mi to akcenat noćas, ali, kaže poslanik alejhi selam, kad se pojavi dvije stvari, budite oprezni. Prva od njih je, kaže, kad građevine Mekije nadvise brda Mekanska. I koji god bio u prilici da ode u Meku i koji god u prilici bio da malo pogleda te video priloge, može vidjeti onaj toranj već veći od svih Mekanskih brda. I kaže drugi predznak da će brda biti izbušena ko kopljen da su izbušena i sad doista kroz svaku od tih brda ima jedan ili više tunela. Kako bi povezali, kako bi ubrzali konekciju, jednostavno ti su se predznaci obistinili. Ono što kad insan sluša ovim predznacima sudnjeg dana, a neminovno samim tim dolazimo do zaključka da će insan umrijeti, čim čovjek krene razmišljati o svojoj smrti, sve to nekako može probuditi različite emocije, različite osjećaje u insanu. Jedan od onih koje ne bi trebao da probudi to razmišljanje o čovjekovoj prolaznosti, o čovjekovoj nemoći, bi bilo da čovjek padne u ono beznađe, da izgubi nadu. Da jednostavno kad pogleda svoj život, kad vidi koliko ima godina, kad vidi kakve grijehe nosi u svojoj životnoj torbi, jednostavno izgubi nadu i kaže nema za mene nade. To može bilo ko od nas da doživi ko nema dovoljno razumijevanja i vjere u Allaha dželešanuhu i ono što je poslanik alejhi selam rekao. Pa se desi da čovjek digne ruku na sebe zato što misli da je to bezizlazna situacija, da nema dalje, da ne može kroz to, da je to upadne u stanje depresije, anksioznosti, razne bolesti. Digne ruku na sebe ili digne ruke od sebe. I to bi doista bilo nešto suprotno onom što ovi hadisi žele od nas. Allah dželešanuhu Kur'an kerimu kaže, mi to znamo, la taknetu mi rahmetillah, nemoj gubit nadu Allahu milost. Inna Allahe jagfiru dhunube džemija. Doista će Allah sve grijehe oprostiti. Često to spominjemo ovdje, da je grijeh smatrati svoj grijeh većim od Allahove milosti. Ali naravno, postoji tu zarez, ali poznat nam je hadis koji poslanik alejhi selam kada opisuje stanje i priču, primjer insana u prijašnjim narodima koji je ubio 99 ljudi, 99 osoba i dolazi najučernijem među njima i kaže šta mi je raditi, da li se ja mogu pokajati, ima li nade za mene? Kažemo, kakvi 99 ljudi ubio, nema ništa od tebe. I on i njeg ubije. I odlazi kod drugog učenjaka, sad sa 100 ljudi u svojoj vreći grijeha. Ima li nade za mene? Pa kaže, pa ko te spriječava da uradiš to obala? Ko te spriječava da se vratiš od svojih grijeha? Ali imaš u tom mjestu i tom dobre ljude, pa idi tamo. Moraš promijeniti to okruženje u kome se nalaziš. Moramo vidjeti šta nas to motiviše da radimo grijehe, pa da se udaljimo od toga. Šta nas to spriječava, pa ne možemo uraditi neko dobro djelo. Razni su potencijalni odgovori. Od društvenih mreža, do naših prijatelja, do naše najbližih i tako dalje. Do naših mjesta na koja izlazimo. Moramo se udaljiti od toga ako želimo. Inna Allah jagfiru dhunube džemija. Allah će doista sve grijehe oprostiti. To je s jedne strane, a s druge strane, usto u koje stanje insan može upasti kad ovako slušao pa i o smrti, i o sudnjem danu, i o predznacima sudnjeg dana, je da čovjek upadne u stanje gafleta, nemara. Što je onako baš nevjerovatno je kako bi mogli upasti u takvo stanje. Ali nije nevjerovatno, evo navećemo primjer. Mi kad evo slušamo o predznacima sudnjeg dana, kontamo možda neki mali predznaci se nisu ni ispunili. Mada ulema je već u prvim stoljećima islama analizirala da li su se svi predznaci, mali predznaci sudnjeg dana ispunili. I već u prvim generacijama ljudi su počeli izlaziti na brda i govoriti nema, ovo je smak svijeta. Već tad oni vidjeli anomalije u svom društvu. A kažu već u prvim predznacima, malim sudnjeg dana je to što je poslanik alejhi selam preselio.
A mi sad opet kontamo, pa dobro, imaju ti mali predznaci, možda još malo imamo tu fore, imaju veliki, nisu još počeli, kontamo, imamo mi još nade. Imamo još prostora da se pokajemo, imamo još priliku da se popravimo. Međutim, nije to baš tako. Nije to baš tako. Evo, počnemo dva hadisa. Kaže Božji poslanik, salalahu alejhi ve sellem, jedne prilike, kako da se veselim, kako da se radujem kad onaj koji puše u rog, misli se na Meleka Israfila, je stavio svoja usta na rog i čeka da mu Allah Dželešanu izda naredbu da on puhne i da nestane. Kad je to poslanik salalahu alejhi ve sellem rekao? Kaže, kako da se radujem? Malo to ashabima teško palo. Pa kaže, kad vam je teško, recite hasbunallahu wa ni'mal vekil. Dovoljan nam je Allah i divan li on zaštitnik. Ili u druge prilike Aisha radijallahu ta'ala anha prenosi da je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došla iz skupina beduina i pitaju Božjeg poslanika kad će smak svijeta. I on onako probro najmlađeg među njima, kaže ako ga Allah dželešanu poživi, ako mu dane da poživi malo, neće, kaže, dočekati veliku starost, a dočekat će da vi svi pomrijete. Dočekat će vaš trenutak smrti. Jednostavno, kad god insan preseli, njemu je to kraj njegovih dobrih dijela. On njemu to završava. Izuzev naravno tri slučaja. Ako ostavi za sebe dijete, koje će dovu činiti trajno dobro i tako. Mi, nama tu ta prekida se to. Međutim, ono što je fascinantno i što nas nekako kroz ovu priču dovodi do ovog poželjnog stanja, šta bi trebali da doživimo kad slušamo ovim temama, je to da nas je Iblis, lanetullah alejhi, a niko drugi, ubijedio i njegova vojska ubijedio da ćemo mi doživjeti još određeni broj godina, određeni broj dana i tako dalje. I ono što je baš onako fascinantno kad bi insan razmišljao o tome je što nema niko među nama, evo ovdje prisutnim i onima koji gledaju, da će reći za sebe, svi ćemo mi reći kad analiziramo neko realna računica, pa još ćemo dočekati 50, 60 godina, 30, 10. Ali ne vjerujem da će iko, pa makar imao 85, 90 i više godina, reći za sebe, ovo je vjerovatno meni zadnji dan. Ovo je vjerovatno meni zadnja sedmica. Ovo je vjerovatno meni zadnji mjesec. Ne vjerujem da će iko to dočekati, da će iko to reći i pogledajmo kako Iblis, taj koji nam priviđa stvari, kako nas je zavarao. Kako nam je dao tu lažnu sigurnost da mi imamo taj kapital vremena u našim rukama, da mi možemo jednostavno se pokrati kad mi skontamo da smo se dovoljno nauživali. Zašto sam rekao malo prije za ovo? Pa evo, pogledajte ovo, dođe insanu nova godina, čovjek se raduje, dođe mu rođendan, čovjek se raduje, što bi jedan pjesnik rekao, kaže, nemojte me pitat koliko godina imam, pitajte me koliko godina nema. I zato poslanik alejhiselam kaže, kako da se radujem kad Melek Israfil drži rog u svojim rukama. Ono što insan može da proizazove u njemu, ovo razmišljanje o smrti, ovo razmišljanje o njegovoj prolaznosti. Najbolja svijest o svojoj prolaznosti bi bila da ne znamo da li ćemo izdahnuti ovo što smo udahli i da li ćemo udahnuti kad izdahnemo. Jer tad život završava. Kad se ne izdahne ono što si udahao, ili kad udahneš, a više ne izdahneš. Imamo dva slučaja. Imamo prvi slučaj da sebi damo garanciju što nas Iblis motiviše da to uradimo, da damo sebi garanciju da ćemo dočekati taj sljedeći uzdah, da ćemo dočekati sljedeći trenutak. Čim to sebi damo garanciju, mi imamo motiva da radimo grijehe, imamo motiva za gaflet, za nemar. Da klanjamo, ako da i ne klanjamo, razmišljamo u drugim stvarima. Jer jednostavno vjerujemo da ćemo dočekati nekad neko stanje kad ćemo biti bolji, kad ćemo biti spremni da dočekamo smak svijeta, to jest naš taj smak svijeta kad ćemo prestati. I s druge strane, imamo opciju da sebi kažemo, vjerovatno ti nećeš dočekati sljedeći moment. Jednako su teška oba problema. Ne možemo ni jedno ni drugo dokazati. Ali šta to treba da proizazove u nama? I šta će to proizazvati u nama? Ti ako si koliko toliko svjestan da vjerovatno nećeš dočekati izlazak iz ovog tabačkog mešeta, pa pazit ćeš o čemu brine, razmišljaš, pa pazit ćeš šta misliš, šta pričaš, pa pazit ćeš kakav je tvoj namaz. Kad izađeš i ne znaš da li ćeš doći do kuće, pazit ćeš na svoj pogled. Jednostavno to u nama budi takvaluk. Povećava stanje svijesti o Allahu, a to je upravo ono što se od nas traži. I kad slušamo ovaj hadis, kad slušamo hadise o smaku svijeta, o smrti, kad slušamo bilo koje hadise, kad dolazimo u tabački mešdžid, kad klanjamo, glavna smisao svega toga je da nas učini boljim vjernicima, da nas učini ljudima sa većom dozom, sa boljom svješću Allahu dželešanu. A šta to znači? Što je čovjek ima veći takvaluk,
on više bježi, suzdržava se od onog što je Allah zabranio i više žurnije izvršava ono što mu je Allah Dželešanu naredio. To je svijest o Allahu Dželešanu. I tu mjerimo koliko mi imamo zapravo svijest o Allahu. A znamo da Allah ne gleda ni u naša lica, ni u našu odjeću, nego gleda šta je u našim srcima, gleda kakav je taj naš takvaluk. Ono što bi bilo greška je da nas slušanje i razmišljanje o smrti dovede do nekog stanja, očaja, da nas rastuži, da nas poremeti u izvršavanju obreda. Poznat nam je hadis koji upravo se na ovo sve nadovezuje kad je jedan beduin došao Božijem poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, koji živi van Medine, došao poslaniku, alejhi selam, i pita ga, kaže, Božji poslaniće, kad će smak svijeta? I kažu učenjaci da generalno ljudi, da kaže mali ljudi, ljudi koji nisu puno u životu ostvarili, ljudi koji nisu iskoristili blagodat koji im Allah Dželešanu dao, njihovog života, njihovog slobodnog vremena, njihovog intelekta, da oni se zanimaju velikim temama, temama na koje ne mogu nikako utjecati. Svjetskim temama, svjetskim ratovima, margedonima. A dok oni, kaže, tako ulema kaže, dok oni, kaže, ljudi, veliki ljudi, ostvareni ljudi, oni, kaže, gledaju šta oni mogu promijeniti na svom nivou, na nivou pojedinca, na nivou male zajednice, sredine i razmišljaju, dogovaraju se o tim temama i djeluju na tu. Pa ima jedna divna izreka, kaže, kad vidiš da se svijet treba mijenjati, a mi to vidimo, jel tako? Evo, kad vidimo od islamskog svijeta dole pogotovo Arap, evo, sad se gradi, jel, nastavak izgradnje najveće zgrade u Džed, pa onda futbaleri, pa slike, pa ovo treba mijenjati. Čudno nam je, anomalije, nije to ono što od muslimana očekuje i traži, ratovi, tako dalje. Kaže, znaj da ta treba prvo krenuti od tvog naroda. I onda dođu mi Bošnjaci, au, šta ima svašta da se promijeni. Jačanje te kolektivne svijesti, svašta. A kaže, kad vidiš da se treba tvoj narod mijenjati, znaj da se prvo treba krenuti od tvog mjesta. Pa se vratimo na svoje mjesto. Pa malo bi tu da se promijeni stvari. I malo bi tu možda da se zakripi koja rupa na cesta, a da ne govorim neke veće stvari. Kaže, a kad vidiš i to, da se tvoje mjesto treba mijenjati, znaj da se tvoja porodica, najpreče je da se tvoja porodica mijenja na bolje. I dođemo u našu kuću, vidimo našu porodicu, omak skontamo, mogla bi se majka ovako promijeniti, mogla bi se supruga ovako promijeniti, mogla bi se dijete ovako, ali on kaže dalje, ali kad dođeš i shvatiš da bi se tvoja porodica trebala mijenjati, najpreče je da ti sam sebe promijeniš. Allah neće izmijeniti stanje jednog naroda dok on sam sebe ne izmijeni. Ku enfusekum vehlikum nar, čuvaj sebe i onda svoju porodicu vatri. Pogledajte kako mudro. I kaže tu ulema, da jednostavno tako se bavi, ali ovaj beduin pita Božijeg poslanika, alejhi selam, kad će to smak svijeta? Kaže Božji poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, a što si to ti pripremio za smak svijeta? Što si to ti pripremio ako sad zarati? Što si to ti pripremio za ovo ili za ono? Pa kaže, nisam pripremio puno. Nemam dobročinstva, nemam dobrih dijela, pokornosti, ali ja volim Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kažem, Božji poslanik, bit ćeš s onim koga voliš. Ja sabi, Božji poslaniče, jel to i za nas važi? Kaže, i za vas to važi. Bit ćeš s onim koga voliš. I pogledamo, Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije rekao ovom beduinu, bit ćeš sa mnom. Ovaj mu rekao, volim te, bit ćeš sa mnom. Bit ćeš s onim koga voliš. Koliko mi volimo Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Vratimo se na Džibrilov hadis. Islam, šta je islam? Znamo li islamske šarte? Koliko znamo klanjati? Koliko znamo propise? Koliko volimo Rasula kad govorimo o imanu? Šta znamo, vjerujemo u meleke? Šta trebamo tu da znamo? Ihsan da ne spominje. I onda, pazite, kaže, čovjek voli, čovjek o čemu najviše priča, to je pokazatelj šta mu je u srcu, šta on voli. Da li mi pričamo o Rasulu sallallahu alejhi ve sellem? Evo imamo idealnu priliku sad i kroz ovaj mjesec Rebiul Evvel, da malo intenzivnije pričamo o Rasulu sallallahu alejhi ve sellem. Da se malo družimo s njegovim hadisima, s njegovom sirom. I mimo njega svakako. Koliko to mi radimo? Ili pričamo o drugim stvarima, o futbalu, o poslu, o ovom ili onom, autima. Ashabi radijallahu ta'ala anhum, mislim, imali, su se, kaže, nikad se nisu obradovali kod tog dana. Zato što su volili poslanika, alejhi selam, zato što su volili Ebu Bekra, Omera. Ali kako su oni došli do tog stepena da voli njih? Pa prvo i najvažnije, družili su se s njima. Mi danas, kad nemamo tu priliku da se družimo s poslanikom, alejhi selam, da se družimo s Ebu Bekrom, Omerom, Osmanom, Alijom, imamo dvije opcije. Imamo prvu opciju,
Da čitamo siru Božijeg poslanika alejhi selam. Da čitamo hadise Božijeg poslanika alejhi selam. Da čitamo i života ashaba. Jer ni jedna osoba nije takva ko poslanik alejhi selam da što više čitaš o njoj, što više saznaješ o njoj, da se tvoja ljubav povećava. Obično mi između sebe, kad saznamo neke stvari, čim malo dublje zaroviš, neki problem izleti. A poslanik alejhi selam nema to. To je jedan način i drugi način da se družimo, pošto ne možemo s poslanikom alejhi selam, da pronađemo sidikune, da pronađemo iskrene ljude. Allah nam dželešan to naređuje. Ja ilazina amenu takullah, ovi koji vjerujete, bojte se Allaha, budite svjesni Allaha, radite dobro, nemojte, bježite od zla, vakunu me sadiqin, i budite sa iskrenima. Imamo li mi jednog iskrenog Allahovog roba, koji se boji Allaha, koji je svjestan Allaha, koji pazi na Allahove zabrane, koji radi ono što mu je Allah dželešan naredio. To je jedan način. I drugi način je svakako, ko što su ashabi radi Allahu ta'ala anhum, sami'na ve ta'na. Čujemo i pokoravamo se. Da ono što nam je došlo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže ono što vam dođe od mene, kad vam nešto zabranim, toga se klonite, a kad vam nešto naredim, toga se pridržavajte koliko možete. Od naredbi, od dobrih dijela da radite. Ali kad govorimo o grijesima, toga se klonite. I generalno ulema kad govori o grijesima ili dobrim djelima, kaže, to vam je poput jednog bunara. I kaže, koliko god je taj bunar, bunar su dobra djela. I koliko god on velik, mal, ti ćeš se napit vodi, ako išta ima u njemu. Međutim, veći je problem i veća je težnja, trebala bi naša biti, da spriječimo dotok kanalizacije otpadnih voda u taj naš bunar. Pa da nam ne zagadi to malo što imamo. Zato poslanik alejhi selam moje kaže, kad vam nešto zabranim, toga se klonite, a što vam naredim, koliko ste u mogućnosti, to vi izvršite. Ovdje bi bilo još dosta toga da kažem, ali evo, već smo poprilično probili ovaj termin naš. Ono što bi bilo lijepo da budemo svjesni da svako to naše skretanje u grijeh je zapravo naše skretanje s pravog puta. Ali mi smo vehuli halinsanu daifa, stvoreni smo slabašnim. Moramo biti svjesni te naše nemoći. Iz razloga da se ne oholimo. Pa Allah, molimo samo da nam dane bar jednu zeru, bar trun ljubavi prema poslaniku, ali sam ljubav prema Allahu dželešanu, pa da nam dane taj moral i da nam dane tu strajnost u činjenju dobrih djela i klanjanju loših djela. Jer svaki put kad skrenemo malo s ceste, s pravog puta, u grije, ovaj ili onaj, i kad se vratimo, znajmo da je to naše ponovno rađanje. Ovdje je zanimljiv jedan ajet, da se volite podijelim s vama, kaže poslanik alejhi selam u prevodu značenja. I od onoga čime vas mi opskrbljujemo, udjeljujte prije nego nekom od vas smrt dođe. Pa da onda rekne, gospodaru moj, da me još samo kratko vrijeme zadržiš, pa da milostinju udjeljujem i da dobar bude. Mi imamo ovu priliku ispred sebe. Priča o sudnjem danu, priča o hadisu, priča o predznacima sudnjeg dana je zapravo naša priča o vremenu. Priča o tome kako ćemo mi naše vrijeme koristiti. Hasan al-Basri kaže, sreo sam i upoznao sam ljude koji su ljubomornije i više pazili na svoje vrijeme nego što vi pazite na vaš mal, na vašu imovinu. Kaže, isto ko što vama je žao da potrošite vaše zlato i srebro na stvari koje vam ne koriste, isto njima je tako bilo. Bilo ih je strah i žao da troše svoje vrijeme na stvari koje im neće koristiti. Ono što je pred nama je, draga braćo, cijene sestre, majke, određeni broj trenutaka. Niko od nas ne zna koliko, sa svakim trenutkom koji je prošao, prošao je dio nas. Naše da te dane, sanduke koji putuju na budući svijet punimo dobrim djelima. Naše da budemo svjesni da je u našim rukama ta, voli bi nazvati, mašinerija koja budućnost pretvara u prošlost. Prošlost ne možemo je promijeniti, budućnost ne znamo, neizvjesna, ne znamo da li dolazi. Imamo to u našim rukama. Niko nas ne može natjerati da uradimo neko loše djelo. Ko će nas sad natjerati kad idemo ulicom da ne oborimo pogled, da kad sjednemo u društvu da ogovorimo ili da ne ogovorimo. Možemo promijeniti to. U našim rukama je još to. Još imamo priliku da mi mijenjamo stvari. Još se mi pod navodnicima nešto pitamo. I ono, za kraj, bez obzira koliko je bilo kome od nas ostalo trenutaka, početi od te obe, vratiti se Allah od naših grijeha, da očistimo naše srce, jer Allah dželešanu želi naš kalb selim, čisto srce. I biti svjesni, što je jedne prilike lijepo Hafiz Amar baš ovdje rekao, kaže, nama nije potrebno puno vremena, više vremena nego što imamo. Mi imamo sasvim dovoljno vremena.
Nama je potrebna samo čvrsta odluka, nijet i ustrajnost da ovo vrijeme što imamo iskoristimo na najbolji način. Allah dželešanu molim da budemo od onih koji svoje vrijeme koriste na najbolji način, da budu od onih koji slijede i koji vole Rasuli Ekrema, Rasul sallallahu alejhi ve sellem. Wa ahiru davana, alhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.